Poštovani gledalci televizije Arena Sport, dobro večer iz našeg beogradskog studija. Odakle ćemo pratiti utakmicu 13. kola Košarkaške lige Srbije. Sastaju se u dvorani Pendik u Novom Pazaru, domaćin Novi Pazar i ekipa Vojvodine. U pitanju je susret četvrtoplasiranog na tabeli i trenutnog lidera domaćeg prvenstva. Uz ogradu da je prethodnih nedelja bilo mnogo odlaganja i da sve ekipe osim Pirota koji je odigrao sve utakmice imaju od jedne pa čak do 5 odloženih utakmica kao što ih ima ekipa Mladosti. Možete da vidite na našoj grafici 3 utakmice od ukupno 8 u ovom kolu nisu odigrane zbog slučajeva koronavirusa u različitim ekipama. Mladost se vratila konačno u stroj posle 5 nedelja, pobedila Metalac koji je takođe bio dugo izvan takmičenja. Što se tiče Vojvodine koja vodi na tabeli sa 9 pobjeda i jednim porazom, tim Miroslava Nikolića nije odigrao utakmicu više od 2 nedelje, dok je Novi Pazar u nešto boljem takmičarskom ritmu. Pazarci su 2 utakmice u decembru već odigrali, do duše u obe su doživjeli poraze, tako da ako su u boljem takmičarskom ritmu, ne znači da su i u kvalitetnijoj formi. Sastav ekipa: trener Darko Kostić, Enis Đulović, Marko Ilić, Asmir Numanović, Meklur, Islamović Muratović, Tabet Kulundžić, Karter Adžić, Bogdan Mikavica. Ovo je sastav Vojvodine pod komandom Miroslava Nikolića. Njegov prezimenjak playmaker Aleksa, zatim Beslać, Marić, Nedeljkov, Gaćeša, Bjelica, Mirotić, Jovović, Mandić, Rakićević i Zarić. Ovako na prvu mogu da primetim da Vojvodini u ovom meču nedostaje Stefan Savić, njen statistički najkorisniji igrač i svakako jedan od najvažnijih u timu. Savić je veoma istaknut kako u pointerskom smislu, tako i kao skakač, asistent, kradilac lopti, ima i vrlo dobar procenat šuta za 3 poena, tako da u svakom slučaju se radi o ozbiljnom hendikepu za sastav Vojvodine. Vojvodina je jedini poraz u aktualnom šampionatu doživjela pre nepunih mesec dana, kada je na gostovanju u Radničkom u Kragujevcu bila potpuno indisponirana, izgubila rezultatom 77-63. Ovo je sudijska trojka, čine Arsenijević, Prpa i Milojević. Ovo je Petar Rakićević, jedan od brojnih igrača koji su prošlog leta ili tamo pred početak sezone u septembru pojačali ekipu Vojvodine. Vojvodina je prošle sezone bila praktično već ispala iz Košarkaške lige Srbije, međutim zbog pandemije koronavirusa došlo je do određenih korekcija u pravilima. Takmičenje je prošireno sa 14 na 16 ekipa, tako da su Novosađani imali sreću u nesreći da, u nesreći mislim u širem smislu, korona koja nas je pogodila, ona je uticala da Vojvodina ostane u član Košarkaške lige Srbije, a sada evo je na prvom mestu na tabeli. Prate je Zlatibor koji takođe ima 1 poraz i Zemunska Mladost. Počela je utakmica. Aleksa Nikolić sa brojem 4, Dragan Marić, Krsto Bjelica, reklo bi se standardna startna postava Vojvodine, osim što nema Stefana Savića. Marko Ilić. Ilić pored Aleksa Nikolića uspeo je da prođe do samog obruča i da položi loptu u koš uz prekršaj kombo beka Vojvodine. 2:0, dakle, dobar početak Novog Pazara koji je ovog meseca doživeo 2 uzastopna poraza od Pirota u gostima i prošle srede u odloženoj utakmici na istom ovom terenu
od Užičke slobode. Bjelica. Veslać. Ponovo Bjelica. Igraće 1-1 sa Muratovićem. Ipak je odlučio da podeli pas na krilo. Muratović pa Numanović. Sa brojem 35 Bogdan Mikavica. Pokretljiva odbrana Vojvodine. Polako ističe vreme za napad, ali Mikavica je pronašao put do koša. Nije bio samo precizan na kraju te akcije. Veslać dole. Traži loptu u duelu sa Mikavicom. Dobro se zagradio. Krilni centar Vojvodine. Iznudio ličnu grešku pre nego što je bilo ko od saigrača i pokušao da mu uputi pas. Nikolić pa Bjelica. Bjelica prolazi lako Numanovića. Asistencija Draganu Mariću, to je 3-2, prvi poeni na utakmici za goste iz Novog Sada. Zonski presing sada Vojvodine. Uspeo je Nešović to da reši, da prevede loptu u predviđenom vremenskom roku, ali samo koji sekund kasnije veteran Novog Pazara gubi loptu. Vojvodina može da dođe do prvog vođstva na utakmici. Bjelica pokušao je da odigra 2-2 sa Marićem. Muratović je zaustavio loptu nepropisno nogom. Lopta sa strane za Vojvodinu. Aleksa Nikolić. Balša Mirotić, on je iznenađenje u prvoj petorci Vojvodine. Veoma malu minutažu ima u dosadašnjem toku sezone. Izuzetno neprecizan šut Nikolića na kraju napada. Prethodno je Mikavica uspeo da vrhovima prstiju skrene loptu. Dodavanje krsta Bjelice. Mikavica, dobar okret tamo Numanovića i Muratović koš i dodatno bacanje. Lična greška Beslaća, nije uspeo da osujeti ovu lepu akciju visokih igrača Novog Pazara. Odličan rolling kapitena Numanovića. Muratović uspeva da završi akciju 2+1, 6-2 vode Pazarci. Krsto Bjelica ušao je u reket pa se povukao van linije za 3 poena. Nikolić novi šut za 3. Ovog puta staloženiji nego u prethodnom napadu, ali piše mu se još jedan promašaj. Nešović hrabro sa gotovo 8 metara. Ni on nije pogodio trojku. Bjelica, dobar prodor, ali netačan pas, kontranapad. Nešović za Muratovića, još jednom Muratović autoritativno završava ovu kontru. 5 njegovih poena za redom. 8-2 vođstvo Novog Pazara, odličan početak. Još Miroslav Nikolić ne odlučuje da uzme minut odmora. Daće šansu svojim igračima da se sami priberu, da sami pronađu rešenje kako da se izvuku iz ovog podređenog položaja u koji su zapali nakon 3,5 minuta igre. Bjelica promašuje slobodno bacanje. Gotovo svi u timu Vojvodine su vrlo dobri do odlični izvođači penala. Ovog puta Bjelica samo 1 od 2 i to je 8-3 za Novi Pazar. Nešović, Muratović, Numanović pa
Marko Ilić. Ponovo Nešović, preuzeo ga je Beslać, Nešović se oslobodio lopte. Balša Mirotić pravi faul nad Ilićem. Mirotić svega 3 nastupa ove sezone od dosadašnjih 10 utakmica Vojvodine u Košarkaškoj ligi Srbije. Ilić ponovo napada prodorom između trojice. Se diže na šut, previše kratko. Koča, Jovović pa Bjelica. Izašao je Asmir Numanović visoko u ovoj defanzivnoj postavci, napravio faul. Kajren Meklur, prvi playmaker Novog Pazara, ovu utakmicu počeo na klupi. Meklur je poslednjih nedelja u padu forme, vidjet ćemo večeras da li će uspeti da napravi korak napred. Neprecizan pas, Mirotić je jedva to sprečio da ode na polovinu Vojvodine. Beslać poput Aleksa Nikolića pre njega, veoma neprecizan u šutu za 3, nije Mirotić uspeo to da popravi. Polako Novi Pazar prelazi u fazu napada. Nešović raspoređuje svoj saigrače, lako se oslobodio Jovovića, napravio višak. Ništa od trojke Muratovića, kao ni skoka u napadu tamo, čini mi se, Stefana Adžića. Ali na drugoj strani izgleda da je to novi neuspešan napad Vojvodine. Pogledajmo šta se desilo. Trebalo bi da ipak lična greška Marka Ilića. Ili samo aut. Krsto Bjelica ništa od trojke za sada. Nula od 4. Crveno-beli iz Novog Sada za 3 poena. Neuspela kombinacija Nešovića i Numanovića, kontra napad, Marić ne uspeva to da završi. Sada definitivno Ilićev faul. Morat će centar Vojvodine na liniju za slobodna bacanja. On je jedini za sada postigao koš iz igre za Vojvodinu. 1 od 7 ukupno šutiraju izabranici Miroslava Nikolića. Bar u ovih početnih 5 minuta utakmica podsjeća na to njihovo gostovanje Radničkom u Kragujevcu, na kome su doživjeli jedini poraz. Tada su takođe katastrofalno otvorili meč. Posle se celu utakmicu čupali, nekako uspeli da uhvate kakav takav priključak, ali bili su daleko od preokreta. Samo 7 poena na toj utakmici je postigla Vojvodina u prvoj četvrtini. Čini se da ovog puta neće biti toliko loše, ali u svakom slučaju Novi Pazar bolji u prvih 5 minuta. Nešović pa Meklur. Meklur sprema tamo Bjelica da pomogne u slučaju prodora. Loš pas Meklura. Meklur je u prethodna 3 meča Novog Pazara imao čak 15 izgubljenih lopti. Beslać pa Rakićević koji je malo preušao u igru. Odlična kombinacija nekadašnjih saigrača iz ekipe Dinamika, sada u dresu Vojvodine. 8-6. Nije uspeo Novi Pazar ipak da se značajnije odlepi. Marić tamo u špicu odbrane novosadskog tima. Stefan Adžić trojkom najavljuje svoju dobru partiju. Loša odbrana od pick and rolla, nije bilo strane pomoći za Novi Pazar. 11-8 smanjili su gosti. Trener Darko Kostić pokazuje koja akcija da se odigra.
Otvara se Adžić ponovo. Sada Numanović kreira nešto sa visokog posta. Dobra finta Meklura, ali nema koša. Rakićević vuče polu kontru Vojvodine. Nešović je uspeo to da preseče, 3-2 kontra, ali sada se Rakićević revanširao. Lopta ipak za Novi Pazar i Stefan Adžić beleži svoj 4. i 5. poen. 13-8 ne da Novi Pazar vođstvo. Bilo je 8-2. Sada 13-8, utakmica na relativno mali broj poena. Novi Pazar u poslednje vreme je retko uspevao da odigra neku efikasnu utakmicu. Slobodi su prošle nedelje na svom terenu ubacili samo 64 poena. Bio je to najubedljiviji poraz Novog Pazara od kako je 2018. godine ušao u Košarkašku ligu Srbije. Kada je reč o utakmicama na domaćem parketu, minus 25. Nikada ranije nisu ni približno tako velikom razlikom izgubili. Čak ni te jedne sezone kada su uspeli da se plasiraju u Superligu i da u njoj odmere snage sa ekipama kao što su Partizan ili FNP. Ako se ne varam, ovo je već 3. put da igrači Vojvodine koriste samo jedno od 2 slobodna bacanja. Ovog puta ne baš najsigurniji je bio Koča Jovović. Simeon Carter pokušao je da odigra 1-1 sa Nikolom Gaćešom, izgubio loptu. Ni Carter baš ne blista u poslednje vreme, kao ni njegov zemljak Meklur. Bjelica, izgubljena lopta. Stefan Adžić siguran u kontri, faul Jovovića. Odlična rola Stefan Adžića od kako je ušao na parket. 7 njegovih poena za redom. Uveo se u meč pogodkom za 3 poena. Ovo je već drugi kontranapad koji se završava preko nekadašnjeg člana juniorske ekipe Partizana. Miroslav Nikolić pozvao je prvi time-out na večerašnjoj utakmici. Jedan onda kada napravi pesna skat dole. Sad samo stojite u kopnu, ti 8 metara. Odigraj da on odigra iz dubine. Znači, momak defanzivni... Naši greh ste napravili ovde predvod. Samo malo linije trčanja bolje. U sekundu da kontra napad koša. Održali su time-out Miroslav Nikolić i njegov prvi pomoćnik Miloš Isakov Kovačević. Stefan Adžić izvešće dodatno slobodno bacanje. Ako bude poentirao, izjednačit će se učinkom sa ostatkom svog tima. 8 poena je postigao Novi Pazar do njegovog ulaska. Adžić je trenutno na brojci 7. Uspeva Adžić. Povećava vođstvo Novog Pazara na 16-9. Rakićević pa Gaćeša. Meklur je faulirao Koču Jovovića. Iskoristili su bonus košarkaši domaćeg tima, tako da će Jovović ponovo stati na liniju za slobodna bacanja. Koča Jovović propustio je početak sezone zbog povrede. Prve 3 utakmice. Od tada i on u standardnoj rotaciji Miroslava Nikolića. Greška Meklura, Jovović precizan oba puta sa linije za slobodna bacanja, zatim pritisnuo Meklura koji očigledno je daleko od ritma u kome se nalazio tamo u oktobru i donekle u novembru.
Druga već njegova izgubljena lopta za kratko vreme. Odigrao je Carter pressing na Bjelici. Rakićević za 3. 16-14, prva trojka za ekipu Vojvodine iz 5. pokušaja. Postiže Petar Rakićević, koji jeste jedan od najpreciznijih šutera novosadskog tima. Adžić pa Ilić, ostavio ga je Bjelica da uputi šut. Ne uspevaju igrači Vojvodine da osiguraju defanzivni skok. Malo sreće za domaći tim. Beslać je tu zagradio, dobro Meklura, ali ovaj mu je zasmetao u finalizaciji posla. Meklur za Adžića, Adžić sada preko ruke Rakićevića. Imala je ta lopta dobru putanju za nijansu. Jači šut nego što je trebalo. Rakićević Gaćeša sa Jovovićem je razmenio dupli pas, a onda promašio trojku. Gaćeša igrač koga protivnici često ostavljaju samog na šutu. Ne uspeva sada ni Beslać. Kajren Meklur predvodi jedan od posljednjih napada Novog Pazara u prvoj četvrtini. 16-14 je. Uhvatila je Vojvodina priključak nakon što je domaćin bio na +7. Ne baš rezonski pokušaj Meklura. Čini mi se da je trener Kostić pokazao da se pripremi izmena. Vidjet ćemo da li će uopšte biti vremena u ovoj četvrtini da obavi tu izmenu. Bjelica, sam Jovović nečkao se oko ovog šuta i na kraju pogodio. 17-16, 8-0 serija Vojvodine i preokreta. Najzaslužniji za to je igrač koga vidimo, Koča Jovović. 5 njegovih poena, jedna ukradena lopta. Ask for the position, open position, ask for the ball. They're switching on us, guys. You gotta move the ball. This is not an option. First of all, you don't have good spacing. So if you don't have a good spacing, set the guy down. We spoke about that on 2 meters. Lucky inside, blocking Neđa. Ilke ideš Neđu na 4. Ilke izmena. Ej, izmena si. Ok, ej, if it's zone, igramo jedan sa lakem sad, jedan s lakem. Znači pustiš loptu na lakem, primiš pas, 5, 4, brza, ej, igramo, ok, listen, Neđo, corner, Neđo, out in drugi corner. They will switch, high screen with Bogi, ok, laki spot, ideš u probijanje 1 na 1 i traži izlazni pas. Ok. Čuli ste time-out Darka Kostića, 42-godišnjeg trenera Novog Pazara, koji je letos došao u ovaj klub, preuzeo jedan u mnogome izmenjen tim u odnosu na prethodnu sezonu. Da vidimo šta može domaćin da uradi za 7 sekundi. Mikavice sa loptom. Propustio je priliku šute sa polu distance. Nešović. Trojka od tablu. Nije imao sreće, iskusni bek i prva četvrtina završava se dakle minimalnim vođstvom Vojvodine 17-16 nakon serije od 8-0 u režiji Jovovića i Rakićevića. Vrhunske kvote i izazovne granice za igru pod obručima. Mozart Sport, sajt i aplikacija, najbrži način da saznaš sve o sportu. Od sada i u 3. smeni donesi odluku. Mozart. Koliko je potrebno hrabrosti, ljubavi, srdačnosti, posvećenosti, optimizma i nesebičnog rada da ovakvu godinu pretvorimo u pobedničku.
MTS je najbolja mobilna mreža u Srbiji. Ponovo, uprkos svemu, MTS čuva tvoj svet. Ne terajte nas da nabrojimo milion razloga da se prijavite. 10 igara, 100 nagrada, milion dinara. Pogledaj ispod novogodišnje jelke 31. decembra. Možda baš tebe čeka nagrada od mnogo nula. Admiral Bet. Da li je vreme za najbolji rezultat u Evropi u ovom veku? Mozart. Uspela je Vojvodina da se izvuče posle lošeg početka, negde 5-6 minuta je, pa i nešto duže od toga, Novi Pazar držao sve pod kontrolom. Imao je Stefan Adžić odličnu seriju od 8 postignutih poena, ali onda ekipa Vojvodine uzvratila je istom merom, preokrenula na 17-16. Oba tima imala su skromne procente šuta u prvoj četvrtini. Vidjet ćemo hoće li nastavak meča doneti bar za nijansu precizniju igru. Nešović preuzeo ga je Gaćeša, Muratović na prvom koraku ga je već faulirao Jović, međutim ne, greška u koracima Nedžada Muratovića. 6. izgubljena lopta za Novi Pazar. Ovim tempom obe ekipe bi mogle da odu na 15 do 20 izgubljenih lopti. Rvanje tamo Mikavica i Gaćeše bez lopte u reketu. Već treća lična Bogdana Mikavice. Petar Rakićević pa Jovović. Jovović napada ponovo Bogdana Mikavicu, međutim driblo je loptu o svoju nogu. Odlična kombinacija Nešović, Muratović i Simeon Carter zakucava njegovi prvi poeni večeras za povratak Novog Pazara u vođstvo 18-17. Zaista lepa akcija. Asistencija Muratovića u skoku je primio i prosledio loptu dalje. Na drugoj strani Nešović pravi faul. Meklur je napravio dve lične, Mikavica 3. Dva od dva Dušana Beslaća. Bili su nesigurni igrači Vojvodine u početku meča. Sada Jovović i Beslać 4 od 4 u posljednja dva odlaska na liniju za slobodna bacanja. Nešović pa Marko Ilić. Ponovo preuzimanje, ponovo Gaćeša na playmakeru Novog Pazara, iskoristio je to. Nešović brži je naravno od centra Vojvodine. Polaganje za 20-19. Nova trojka Jovovića, 22-20. Ukupno 9 njegovih poena, sada je najefikasniji akter meča. Muratović i Carter ovog puta ne tako dobra kombinacija kao malo pre, ali vratila se lopta mladom krilnom igraču. Bjelica, Rakićević. Izlazi lopta iz koša, nije uspeo Nikola Gaćeša da poentira pod faulom. Nije to bio jak faul
Ipak nije uopšte bio faul. Ostaje 22-22. Ostaće dilema šta je svirano u prethodnom napadu Vojvodine. Sada drugi faul Jovovića. U igre sa brojem 13 i Altin Islamović. Upravo on je šutnuo i pogodio za 3 poena. Poput Adžića u prvoj četvrtini, Islamović je pokušao da se uvede u tok ove utakmice šutem za 3, bio uspešan u tome. Nešović krade loptu mnogo višem beslaću. Iskusno je odradio ovaj posao Aleksej Nešović, zatim lob pasom pronašao Simiona Cartera. Ostao je Carter sa Jovovićem pod samim košem. I nakon što je uspeo da primi loptu, sve posle toga je bilo stvar rutine. Rakićević brži od Muratovića, 27-24. Uspeo je Novi Pazar ponovo da dođe do nešto opipljivijeg vođstva. Islamović 2-2. Kakva injekcija samopouzdanja za ekipu Novog Pazara koja je delovala prilično klimavog nakon onog vođstva od 16-9 kada je dopustila Vojvodini da napravi preokret. Uzvratio je sada Petar Rakićević. Prepolovio u prednost Novog Pazara. Carter, sada je on pokušao da se oduži Muratoviću za malopređašnju asistenciju, nije uspeo. Isto tako ni Rakićević u pokušaju da izjednači svojom trećom trojkom na meču, ostaje na 2 od 4 u šutu za 3. Ovaj nekadašnji bek Crvene zvezde i Metalca. Biće 2 slobodna bacanja nakon faula Marka Ilića. Pomalo zbrzana rešenja na obe strane u poslednjih nekoliko napada. Rakićević je ovde potpuno košarkaški pokušao da završi kontru 2-2. Ilić ga je osujetio faulom. A Rakićević je u prilici da postane prvi igrač sa dvocifrenim brojem poena na svom kontu večeras. Upravo to je uradio. Vraća Rakićević ponovo Vojvodinu, tako reći, u rezultatski egal. Bilo je 30-24 pre samo minut i po. Sada Novi Pazar samo na +1. Vratio se Kajren Meklur. I trener Darko Kostić kao da nije baš verovao da će i ovaj šut za 3 poena njegovih izabranika pronaći onu pravu putanju. Međutim, evo, Marko Ilić posle Islamovića i Adžića uspeo da pogodi trojku. Odlično je tamo ispivotirao Petar Rakićević, nastavio svoju uspešnu seriju. 12 već poena za Rakićevića. Aleksa Zarić, ovo mu je faulirao Karena Meklura prilikom izlaska iz bloka. Marko Ilić je jedan od nekoliko vrlo iskusnih košarkaša u ekipi Novog Pazara. Kajren Meklur, još čekamo njegove prve poene. Traži pasom svoj saigrač Amerikanac.
Dobar posao Novog Pazara u ofanzivnom skoku. Novih 14 sekundi za napad nakon promašene trojke Muratovića. Faul u napadu Cartera ovog puta. Ponovo su odlučili igrači Novog Pazara, ovog puta McClure, da potraže svog centra lob dodavanjem. Aleksa Zarić je svakako značajno niži, ima Carter pored visinske prednosti i mnogo duže ruke, ali nije uspeo na propisan način da primi tu loptu, prema tome napad za Vojvodinu. Zarić sa loptom. Zarić sada lob pasom traži Gaćešu. Gaćeša prvi put neuspešan, drugi put ga je izblokirao Simeon Carter. Hoće li se McClure usuditi da šutne? Neće. Asistencija Kairena McClura. Treća na utakmici, 35-31 vodi Novi Pazar. Nikola Gaćeša promašuje trojku, rekao sam već da ga često protivnici ostavljaju samog i to se u većem delu sezone pokazalo kao ispravna taktika. Za sada Gaćeša 0 od 2 što se tiče šuta za 3 poena. Islamović malo van ravnoteže ovog puta. Ostaje na 2 postignute trojke. Nekadašnji mladi reprezentativac Srbije. Beslać prodorom napada Ilića, čist faul u napadu. Desna ruka Beslaća na Ilićeve grudi. Dobar posao Marka Ilića sada u odbrani. McClure pa Islamović. Asmir Numanović također bez poena kao i McClure. Ali zato Nedžad Muratović precizan u šutu, njegova prva trojka, ukupno 10 poena i evo ponovo Novog Pazara na +7, što je najveća prednost koju su imali u prvom poluvremenu. Bjelica, Zarić, Zarić za 3. Izuzetno meku ruku ima ovaj mladi bek. Ne dobija toliko mnogo šansu da to pokaže, ali verujem da ste i u nekim ranijim prenosima Vojvodinih utakmica mogli da se uverite u ovo što pričam. McClure pronalazi sada Islamovića. Nema trojke, nema ni ispravke od strane Nedžada Muratovića. Odvažio se Zarić, zašto i ne bi. Druga uzastopna trojka Alekse Zarića. Ponovo se gotovo u potpunosti istopila prednost ekipe Novog Pazara. Bilo je 38-31 za tili čas. 38-37. Ača, ti izađi gore. Ti izađi. Neđo, nemoj ovo da ga pokažeš. Prođi ovde dole. Okay. Go quick, high. If they switch, it don't matter. Hey, switch. Take him out. Neđo, bez bloka. Ti brzo dole, bez bloka. Samo se pojavi. Pas. Triangle. Novi. (38-37). Dobro se drži lider na tabeli bez svog drugog strelca i prvog skakača Stefana Savića, koji zbog
Lakše povrede, propušta ovu utakmicu. Odličan backdoor. Ilić asistira, Muratović zakucava, 12 već poena. Izuzetno raspoložen Nedžad Muratović u prvom poluvremenu. Traži sada Miroslav Nikolić timeout. Samo što je nastavljena utakmica. A samo ga isprati, to ne igraju tamo za to. I gurio dole pasate na zice. To mora da gleda, gdje ti je ugao, priča. Digni glavu, idemo gore, ajmo. Alo. Ajmo sad na kale, to malo odigra. Oba daš 5, izađi, jasno, i sad Bjelica. Leteći pik hoću. Leteći pik. Ako bude leteći pik, pusti ovako. Odmah ide ovaj ovde, dole i... Kao španski onaj, a ide dole i daćeš. Iz 5 gore, iz 5 gore. 5 gore. 5 gore. Tebe. Ti si sam gore. Razumeš? Leteći pik. Razumeš? Ako ide na pik, ti na širi preko četvrtog, ali da vodi preko tamo gleda ti da se spusti dole. Čuli ste koje savjete svojim izabranicima dao Miroslav Muta Nikolić, 40-37, vodi ekipa Novog Pazara, onim efektnim zakucavanjem Nedžada Muratovića. 3 poena prednosti za domaće, minut i po do kraja prvog poluvremena. Veslać pa Rakićević. Ništa se za sada ne dešava u ovom napadu Vojvodine. Rakićević je odigrao 1-1 sa Muratovićem i upisao svoje nove poene, 14 čak poena Petra Rakićevića. Numanović pa Meklur. Izlazi Meklur u ovaj šut za 3 poena. Rekao mu je Darko Kostić na timeoutu da veruje u svoj šut. Poslušao ga je ovaj playmaker, ali nije uspeo da pogodi. Sada i Aleksa Zarić prekida svoju seriju preciznih šuteva. Meklur i Numanović. Ponovo sjajan pas Nedžada Muratovića, ovog puta meta je bio kapiten Aspir Numanović. Druga asistencija Muratovića, prvi poeni Numanovića na utakmici. Da vidimo šta će uraditi košarkaši Vojvodine u posljednjem napadu. Koje rešenje će potražiti? Ponovo je lopta sve vreme bila u Rakićevićevim rukama. Onda faul Muratovića nad Gaćešom u reketu. Objašnjava sada Rakićević Nikoliću zbog čega je taj napad bio toliko statičan. Nikolić klima glavom. Ipak će imati Novi Pazar još jedan napad do kraja prvog poluvremena. Evo i Gaćeš je u listi strelaca konačno. Prva 2 poena najboljeg strelca Vojvodine u dosadašnjem toku sezone. Rezultatska klackalica u poslednjih nekoliko minuta. Čas je 3 poena za Novi Pazar, čas samo poen razlike. Nekoliko sekundi, samo još do kraja. Adžić od koša do koša, uspeva Stefan Adžić. Sjajna akcija ovog momka. 8 poena ima u prvoj četvrtini, ovo mu je jedini koš u drugoj, ukupno 10 njegovih poena i dovoljno da Novi Pazar ode na poluvreme sa vođstvom od 44-41. Imali su domaći u 2 navrata po 7 poena prednosti, ali uvek je Vojvodina uspevala da uhvati priključak. Sada, dakle, 44-41. Podigao je Novi Pazar procenat šuta na čak 56%.
5 ubačenih trojki, na drugoj strani Vojvodina 6. Košarkaši Vojvodine mnogo češće su izvodili slobodna bacanja, što inače nije karakteristika njihovih utakmica. Nešto bolja Vojvodina u skoku. Izgubljene lopte u egalu, odnosno ovdje na grafici je 9-7 za Vojvodinu, na sajtu Košarkaške lige Srbije 8-8. Lista strelaca Muratović 12, Adžić 10. Kod Vojvodine samo Rakićević dvocifren sa 14 poena, prati ga Hoča Jovović sa 9. Bogdan Mikavica jedini ugrožen što se tiče broja ličnih grešaka, 3 faula. Uživajte uz najbolje poteze iz prvog poluvremena, pa ćemo se ponovo čuti za 10 do 12 minuta. Novom Pazaru. Koristim priliku i poželim i dobrodošlicu u ovaj prenos onima koji su možda gledali emisiju u obruču na našem prvom kanalu. Za sve gledaoce Arene informacija da Novi Pazar posle prvog poluvremena jednog od derbija 13. kola Košarkaške lige Srbije vodi protiv Vojvodine 44-41. Podsjećam, Novi Pazar je četvrti na tabeli bio uoči ovog meča, 6 pobjeda i 5 poraza. Ostvarili su izabranici Darka Kostića. Na drugoj strani tim Miroslava Nikolića je lider domaćeg prvenstva sa 9 pobjeda i samo 1 porazom prošlog meseca od Radničkog u Kragujevcu. Pick and roll na strani Bjelice i Gaćeše, odličan pas, zatim Rakićevića za Dušana Beslaća. Posle samo 16 sekundi igre u drugom poluvremenu, 2 slobodna bacanja za krilog centra Dinamika. Kao metak je izbacio Rakićević ovu loptu. Pronašao saigrača u povoljnoj poziciji, nisu imali mnogo izbora. I igrači Novog Pazara. Vojvodina inače ekipa koja je tek 15. od 16 ekipa u ligi po broju slobodnih bacanja, samo 18 penala po utakmici izvode crveno-beli iz Novog Sada, večeras već 16 sa ova dva koje je izveo i iskoristio Dušan Beslać. Razlika u finišu druge četvrtine konstantno se kretala između 1 i 3 poena u korist Novog Pazara. Za sada i u trećoj četvrtini se nastavlja u tom ritmu, ali vidjet ćemo može li Vojvodina nešto da promeni. Ništa tamo nije uspeo da uradi Beslać posle ofanzivnog skoka. Kajren Meklur. Treća izgubljena lopta Meklura. Ne liči Meklur na sebe uopšte kada pričamo o njegovim izdanjima od pre mesec ili dva. Brz protiv napad Vojvodine na drugoj strani i nova 2 poena za Beslaća. Vodi Vojvodina. Ilić za 3.
Ništa od trojke Ilića. Koča Jovović vuče ovu polu kontru. Veslać ima mismeč sa Meklurom, traži loptu, rizičan pas Bjelice, došao je nekako do Rakićevića. Rakićević već na 16 postignutih poena i čini se da je Darko Kostić ekspresno zatražio time-out. Upravo tako, serija Vojvodine 6-0 na početku treće deonice. Morao je to da preseče trener Novog Pazara. Vrhunske kvote i izazovne granice za igru pod obručima. Mozart. Dobre stvari se dešavaju svaki dan, a loše samo jednom. Osiguraj budućnost. Da li je vreme za najbolji rezultat u Evropi u ovom veku? Mozart. Ilke, 4 down, Kristina na lopti, 4 down, 4 down, pass to Asim. Asim, okej, Asim je hand off with Laki. Ilke igra s tobom ti, isto se igraš 4 down. Ti ideš dole, Asim ne ide u pop, ti ideš u pop. Ako preuzdu igraš, ne, pas, igraš 1 na 1 sa Kaćeš. Ilke, guys, ajde. Zamerio je na početku time-outa trener Kostić svojim igračima da ne rade ono što su se dogovorili tokom 15-minutne pauze. Serija 6-0 Vojvodine, 4 poena Beslaća, 2 Rakićevića u tom intervalu i preokret lidera na tabeli 47-44. Malo vremena je Vojvodina provela u vođstvu na ovoj utakmici. Vidjet ćemo kako će Novi Pazar odgovoriti. Odlična odbrana Bjelice. Izbio loptu iz ruku Alekseju Nešoviću. Nešović je ponovo došao do nje, ali u tom trenutku već nije bio u poziciji da iskontroliše. Izašao je playmaker Novog Pazara u aut sa njom i prilika za Vojvodinu da nastavi ovu dobru seriju na početku treće deonice. Umesto Nešovića u igri je Stefan Adžić, jedan od igrača koji su obeležili prvo poluvreme. Kome lična greška? Kajrenu Mekluru. Četvrta već lična Kajrena Meklura koji je u opasnosti da završi ovu utakmicu pre nego što je iole uspeo da ostavi svoj pečat na njoj. Imao je Meklur ove sezone neke fantastične partije. Recimo na gostovanju Dinamiku kada je zabeležio indeks korisnosti od čak 45, jedan od najviših u KLS ove sezone. Večeras američki playmaker bez postignutog poena, 4 asistencije, 3 izgubljene lopte i od malo pre 4 lične greške. Bila je to čak i nesportska Meklura. Nisu uspeli gosti da pogode trojku, da dodatno povećaju svoje vođstvo. Mikavica promašuje relativno lako polaganje. Muratović se bori iz drugog puta. Uspeva da konačno prekine ovu seriju Vojvodine od 7-0. Tehnička je bila Kajrenu Mekluru malo pre. Nisam zaista ni video o čemu se radilo, zato nisam uspeo dobro da prokomentarišem situaciju. 49-46, dakle, Muratović je uspeo da koliko toliko zaustavi ovaj nalet Vojvodina i period slabe igre svog tima. Krsto Bjelica sada dobar u prodoru. Bjelica samo 1 poen ima u prvom poluvremenu.
Greška sada početnička Bogdana Mikavica, ide kontranapad, Veslać rutinira. 53-46, mislim da bi trebalo bude 52-46, da je jedan poen više na grafici uračunat ekipi Vojvodine. Bilo je 48-44 posle slobodnog bacanja koje je Bjelica izveo na osnovu tehničke Meklura. Potom poeni Bjelice i Beslaća pod tablom. 52-46 bi trebalo dakle da bude. Ispravila je grafika ovu grešku, dakle 52-48, za 3 poena šutira i pogađa Rakićević. Rakićević je debelo već potukao svoj lični ovosezonski rekord kada su u pitanju postignuti poeni. Rekord mu je bio 13, sada je već na 19 poena. Nešović za Adžića. Adžić prejako ovog puta. Koča Jovović pokupio taj defanzivni skok, Rakićević za Bjelicu. Beslać za Jovovića. Jovović lomi Muratovića driblinzima. Dobra odbrana Novog Pazara u dosadašnjem toku ovog poseda. Gačeša i Beslać su se dobro razumeli u ovoj situaciji. Marko Ilić morao je da spreči to polaganje faulom. Odličan Gačeša prilikom ovog dodavanja. Generalno smo videli mnogo kvalitetnih pasova večeras od strane visokih igrača obe ekipe. U taboru Novog Pazara prednjačio je Nedžad Muratović. Beslać izuzetno dobar, raspoložen u trećoj četvrtini. Vojvodina je sada već stekla više nego opipljivo vođstvo. Novi Pazar je bio najviše na +7 u 2 navrata. Vojvodina na pragu dvocifrenog vođstva, ali Aleksej Nešović na čudesan način uspeva da završi ovu solo akciju. Sveću je bacio Nešović, išla je lopta gotovo do vrha table i onda pod pravim uglom prošla kroz obruč. Vrlo važan potez veterana Novog Pazara, još ako iskoristi dodatno slobodno bacanje. Uradit će veliku stvar za svoj tim, međutim nije uspeo Nešović da pogodi bacanje, iako je u tom elementu zaista odličan tokom cele sezone. 85% šutira Nešović slobodna bacanja. Rakićević, Gačeša, ovog puta nije Gačeša odigrao za Beslaća, ali tu je njegov saigrač da pokupi promašaj. Ljut Darko Kostić. Ponovo Vojvodina na +9. Beslać već ima 14 postignutih poena, od toga 10 u ovih 5 minuta trećeg kvartala. Potrebna je pobjeda jednima i drugima Vojvodina da popravi skor na 10-1, da utvrdi taj svoj odličan položaj na tabeli, da potvrdi kandidaturu za plasman u Superligu. Faul nad Simeonom Carterom pre nego što je šutnuo. Povukao ga je Krsto Bjelica ovde za ruku. Lopta sa strane za Novi Pazar. Vidimo da
ima koliko toliko i gledalaca u dvorani Pendik. Greška Adžića u koracima prilikom polaska u dribling. Emotivno je to prihvatio mladi igrač na poziciji krila. Rođen je Adžić u Trebinju 1999. godine, a Krsto Bjelica koristi ovaj mismeč sa Carterom, ide do obruča i poentira za 61-50, nova maksimalna prednost lidera Košarkaške lige Srbije. 26. je minut, ima još dosta da se igra, ali Vojvodina ima potpunu inicijativu u ovom delu utakmice. Malo da Nešović još jednom pogodi jedan težak šut pod faulom. Malo pre nije iskoristio dodatno slobodna bacanja, sada će imati priliku da šutne 2 penala. Nešoviću je ovo 3. sezona već u Novom Pazaru. Zajedno sa Asmirom Numanovićem, nesumnjivo igrač koji drži svačionicu ovog tima. 1 od 2, Nešović ponovo nije potvrdio dobru statistiku što se tiče izvođenja slobodnih bacanja ove sezone. Jovović, izašao je Carter napred u ovoj odbrani, Bjelica, lepa zadnja promena, ide Bjelica ponovo do kraja, prošao je Nešovića i upisao nove poene. Još jednom Bjelica za novu maksimalnu prednost, sada se Nešović revanširao. Sam na šutu Bjelica propustio je tu priliku, odlučio da ide na Gaćešu, Gaćeša greši u koracima. 2 slobodna bacanja je sve što je Nikola Gaćeša večeras ubacio u fazi napada. 15 poena po utakmici postiže ove sezone ovaj prekaljeni centar. Povlače ga sada Nikolić na klupu. Da vidimo da li je vratio Dragana Marića, koji obično počinje utakmice, ali ga u nastavku onda mnogo manje gledamo upravo tako. Marić sa brojem 4 zauzeo ovdje odbrambeni stav ispred Marka Ilića. Nešović, lob pas za Ilića, koš i dodatno bacanje. Jedna od tipičnih akcija koje gledamo večeras, prevashodno od strane igrača Novog Pazara, mada su je i gosti nekoliko puta uspešno izveli. Često ostaje 4 ili 5 na nižem čuvaru i u tom slučaju 90% posla bilo završeno kada igrač pod košem primi loptu. 2+1 Ilića, 63-56. Potrebna sada dobra odbrana na Novom Pazaru. Odmakao se ovde Carter Mariću, Marić to koristi. 65-56, pogrešio je Carter, što nije agresivnije izašao na ovaj šut centra Vojvodine. Adžić pa Simeon Carter. Ilić ide licem 1 na 1 protiv Marića, prošao ga je, nije bilo adekvatne pomoći. 65-58, Marko Ilić sada u mini seriji. Igra tamo flastera Adžić na Jovoviću, odličan prodor Bjelice. Uspeo je da se probije između Nešovića i Ilića. Podigao je ruku Nešović, ali vidjet ćemo kome je suđen faul. Objektivno Nešoviću. Trebalo bi.
Krsto Bjelica, prvi put siguran. I drugi put 18 od 21 Vojvodine. Izuzetno dobro, dakle koriste Nikolićevi izabranici te brojne faulove igrača Novog Pazara. Adžić protiv Beslaća, ostaje Adžić tamo bez rešenja i njegov iznuđen pas nije došao do saigrača. Jovović strpljiv, otvoren šut za Beslaća i nema trojke. Dragan Marić vratio loptu do svog krilog centra, ovog puta odlučio da preskoči taj šut, ali zato Petar Rakićević igra fenomenalnu partiju. Četvrta njegova trojka iz 6 pokušaja, 22 poena. Apsolutno Rakićević ima svoje veče. I nakon što je Novi Pazar smanjio na 6 poena razlike, opet je Vojvodina na maksimalnih plus 12. Bilo je takođe 63-51 u ranijoj fazi ove treće četvrtine. Altin Islamović izvodi loptu sa strane. Nešović otvorio se Adžić, Nešović se zabija u dvojicu, ali pogađa ovaj šut sa zadrškom. Da li je dobio udarac u predelu Kuka? Mora Nešović na klupu posle ovog lepog pogotka. Ušao je u kontakt, kažem, sa dvojicom čvrstih igrača Vojvodine. Nije najjasnije šta se tačno desilo, ali njegov izraz lica govori mnogo toga. Rakićević nesebično za Marića. Finta, pa ponovo pas za Rakićevića. Sve su radili Rakićević i Marić i izmenjali nekoliko dodavanja, dok na kraju Marić nije došao u poziciju da da mat odbrani Novog Pazara. 72-60. Poslednji minut treće četvrtine. Ilić menja stranu, jak pas za Mikavicu. Mikavica za 3 poena. Lične greške sprečile su Mikavicu da odigra značajniju ulogu u ovih 30 minuta, ali evo, ovom trojkom daje svom timu kakvu takvu nadu. Morat će Novi Pazar i da se odbrani ako želi u poslednjem kvartalu da uradi nešto više. Beslać, dobro ide lopta u napadu Vojvodine. Rakićević. Kakav koš Rakićevića. Neverovatno. Korak unazad, trojka iz samog ugla. Možda je stajao i malo iza projektovane linije table Novog Pazara, ali večeras za Rakićevića ništa nije nemoguće. 5 trojki i 25 njegovih poena, nema dileme, najzaslužniji za ovih 12 razlike koliko Vojvodina ima uoči poslednje četvrtine. Fantastična igra Vojvodine u napadu, šuterski nadahnuti, nesebični. 34 poena ubacili su košarkaši novosadskog tima u prethodnih 10 minuta. Glavnu reč vodila je trojka. Rakićević 11 poena u trećoj deonici, Beslać 10, Bjelica 9. Dakle, ovaj trio ubacio je čak 30 od 34 poena Vojvodine, koja ima 12 poena prednosti. Nekoliko puta je bilo plus 12 u korist Vojvodine. Bogdan Mikavica je u poslednjem minutu trojkom smanjio na 72-63, kada je Novom Pazaru bila preko potrebna jedna dobra odbrana. Petar Rakićević postigao jednu čudesnu trojku, svoju 5. po redu. Simeon Carter izuzetno ljut, ponavlja nekoliko puta
jednu istu psovku na engleskom jeziku. Nema ni jednog od Amerikanaca u petorci Novog Pazara na početku poslednje deonice. Mikavica u prodoru, ne može protiv Beslaća. Ostaje Bogdan Mikavica na samo 3 postignuta poena. Sada pravi 4. ličnu grešku. Četiri faula ima i Marko Ilić u domaćem timu. U redovima Vojvodine Jovović 3. Odličan protok lopte, još jednom ovog puta nema trojke. Bila bi to 10. trojka Vojvodine večeras. Promašio Krsto Bjelica, Mikavica pa Ilić. Nema sada ni sreće, Bogdan Mikavica. Ostaje 12 razlike za Vojvodinu koja je u poziciji da mirno odigra ovaj napad. Pik Marića. Beslać sam na šutu. Nije pogodio Beslać, bio je sam, ali ne tako laka pozicija. Ne pogađa sada ni Slamović, imao je 2 uzastopno pogođene trojke u drugoj četvrtini, od tada ništa sa njegove strane. Loš pas Beslaća, bio je Nešović na pravom mestu, ide sam Nešović. Sve završava. Prvi poeni u poslednjoj deonici posle tačno 100 sekundi igre, postiže ih Aleksej Nešović. Evo, šalje Kostić Kajrena Meklura, 4 faula Meklur, nijedan poen. Igrao je nogom tamo Numanović. Imao je Meklur ove sezone 3 utakmice sa preko 20 poena. U drugom kolu protiv Radničkog iz Kragujevca ubacio rekordnih 29, međutim preti mu sada opasnost da drugi meč za redom na svom terenu ostane na 0 postignutih poena. Protiv Slobode takođe nije uspeo da se upiše u listu strelaca. Faul Islamovića. Jovović za trenutak bez rešenja uspeo da pronađe pukotin u odbrani Novog Pazara. Teško se kreće Aleksej Nešović. Bjelica ga je lako izbacio ovim driblingom, a onda uputio loš pas. Ide Bjelica na klupu, kažem, Aleksej Nešović stisnuo je zube, evidentno pokušava da uradi sve da pomogne ekipi da se vrati u život, ali očigledno ima problem sa desnom nogom. Nešović, da li će tražiti Numanovića? Ne, trojka. Pokušaj za 3, neuspeo, izgleda će biti novi napad za Novi Pazar, da se od glave Koče Jovovića lopta odbila u aut. Još tinja nada za domaćina. Minus 10, Vojvodina daleko raspoloženija, ali evo, Prević sada u odbrani prvoplasirane ekipe KLS-a i Marko Ilić smanjuje na 75-67. Agresivnu odbranu sada igraju igrači Novog Pazara. Isforsiran šut, ne baš pametno rešenje od strane Petra Rakićevića. Numanović sam na šutu za 3, izašla lopta iz koša. Islamović najbolji među četvoricom, petoricom igrača Vojvodine i živnula je klupa, živnula je i ova publika koja je puštena na tribine.
75-69, dakle 6-0 serija Novog Pazara u 3 minuta igre u poslednjoj četvrtini. Gradi situaciju, imate akcije, gurajte pas više. Šta čekate tu, samo širite trojku. I radite kako da se... Vrhunske kvote i izazovne granice za igru pod obručima. Mozart. Škoda. Simply clever. Svoj godinu dana besplatnog klađenja. Pogodi kvotu u najbližu broju 2021. sbet.me. Da li je vreme za najbolji rezultat u Evropi u ovom veku? Mozart. Dobra energija igrača Novog Pazara u poslednjoj četvrtini. Odlučili su da daju sve od sebe ako već treba da izgube tu utakmicu, da to bude uz maksimalan utrošak energije i to im se vratilo serijom od 6-0 u dosadašnja 3 minuta poslednje deonice. Sa 12 razlike skinuli su vojstvo Vojvodine na -6. Zarić za Gaćešu, Gaćeša udvojen. Rakićević, pa Zarić, ali isteklo je napad, isteklo je vreme za napad Vojvodine. Tražio je Miroslav Nikolić od svojih igrača da igraju po uigranim akcijama, da se ne limitiraju samo na šut za 3 poena. Međutim, Pazarci su dobili na samopouzdanju definitivno. Možda im samo još jedan koš treba da se potpuno vrate u život. Lična greška Krsta Bjelice. Videli ste šta se desilo u njegovom duelu sa Asmirom Numanovićem. Ilić daleko od koša, Mikavica na drugoj strani, fintira Gaćešu. Nezgodno je stao tamo Bogdan Mikavica. Deluje da je dosuđen faul odbrane, ali povredio je Mikavica, skočni zglob i odmah odskakutao do klupe. Da, zgazio je na nogu, čini se, Petra Rakićevića i momak koji je bio dosta zaslužan za ovo što je Novi Pazar prišao na -6, mora na klupu, pretežno u defanzivi je Mikavica odradio odličan posao. Stefan Adžić, iako odličan šuter, promašuje sada vrlo važno slobodno bacanje. Svaki poen zlata vredi Novom Pazaru u ovoj fazi utakmice. 0 od 2, Stefan Adžić. Da li ovo nešto što će okrenuti taj takozvani momentum na stranu Vojvodine? Treba gostima jedan uspešan napad. Bez poena su već 4 minuta. Rakićević dobro ga drži. Marko Ilić. Konačno prolazi Rakićević i uz malu pomoć obruča postiže koš. 27 poena bez promašaja u šutu za 2. Nešović u mismeču sa Gaćešom, ko zna koji put. Ilić sa 8 metara pogađa trojku. Rasplopsala se potpuno sada borba. Nisu dozvolili igrači Novog Pazara da ih slomi onaj koš Rakićevića. Rakićević sada kreira za Gaćešu. Nemoćan Stefan Adžić dole pod košem svog tima. Nije mogao da zaustavi robustnog centra Vojvodine. Ponovo je 7 razlike. Numanović tamo, poigravao se malo Numanović sa Petraćem.
Ubrzo stiže kazna. Kapiten Novog Pazara izgubio je loptu i krilni centar Vojvodine samo se stuštio ka košu, zakucao. Moguće da nije Numanović imao nekih rešenja, ali ovako kada igrač jednom rukom drži loptu, a ima defanzivca na svom telu, uvek je veoma rizično. A lot of time left. We need to go possession by possession. Possession by possession, possession by possession. We gotta trust our shot. Okay, play smart. Play smart. Move the ball. Ilke, dobar šut je bio. Ej, slušaj sada, tebe gađaš čuva, tako? Four down, normalni pas to Mark. Normalni pas to Mark. Nečo, protrčiš ovdje. Okej, ovdje, Laki udaš ovaj blok ovdje. Hoću da odeš u desno, 1 na 1, cela strana ti otvorena, u desno, stagačiš. Ako te zaustavi ovdje, Laki, brzo na loptu, gore, pas, Ilke, ako te zaustavi, pas na Laki, opet mu dođe u pick and pop, igra s Gačićom 1 na 1. Padale! Marko Ilić trojkom je smanjio na 77-72, zatim Rakićević asistira Gaćeši, a Dušan Beslać krade loptu Asmiru Numanoviću i Vojvodina mini serijom od 4-0 povećava na 81-72. Kajren Meklur posle dužeg vremena na parketu, vidjet ćemo može li Amerikanac da pomogne svojoj ekipi. Ilić sa jedne noge pogađa trojku. Nevjerovatno, ovo je Rakićević je postigao neke sjajne koševe na ovoj utakmici, ali i Marko Ilić sada sa 2 trojke u posljednjih par minuta. Odlično parira beku Vojvodine. Bjelica udvojen, ostao bez rešenja. Rakićević sam. Ništa od njegove 6. trojke, ništa ni od ofanzivnog skoka Zarića. Numanović je predao loptu Alekseju Nešoviću. Ilić sada može da igra leđima protiv Rakićevića. Muratović dugo nije bilo njegovog koša, nema ga ni sada. Ostaje Vojvodina na +6. Bjelica ostao sa Višim Muratovićem u duelu, međutim ostao bez driblinga. Rakićević potpuno sam i ponovo promašuje. Mogao je možda Rakićević da prelomi meč, da je bio precizan u jednom od ova 2 prethodna šuta, ali poslednje loptom igrao Numanović i novih 14 sekundi za Vojvodinu. Vidite Mutu Nikolića, 10. pobedu u 11 mečeva u Košarkaškoj ligi Srbije traži njegova ekipa. Promašuje Zarić trojku, možda su malo požurili gostujući košarkaši sa realizacijom. Nije bio čak ni tako otvoren šut. Da vidimo Meklura sada protiv Beslaća, oslobodio se lopte Meklur. Faulira Gaćeša Ilića na šutu za 3 poena. Odlična prilika za krilog igrača Novog Pazara. 79% je njegova realizacija slobodnih bacanja ove sezone. Greška Gaćeše, nesumnjivo. Jeste Ilić ušao u dobar ritam, ali uvek je bolje pustiti igrača da šutne trojku nego ga faulirati, pokloniti mu 3 slobodna bacanja. Osim ako je taj igrač neko kao Stephen Curry, ali evo, na kraju se ipak Gaćeši i Vojvodini isplatio taj faul. Ilić 2 slobodna bacanja promašuje, kada dodamo tome i ona 2 bacanja koja nije iskoristio Stefan Adžić. Evo gde je mogao da bude Novi Pazar. Treći uzastopni promašaj sada Rakićevića, bio je na odličnih 5 od 7 u šutu za 3, onda 3 puta za redom promašio Meklur.
I dalje nema koša za McClura na ovoj utakmici. Zasrljao je pomalo. Nije McClure postigao ni poen u porazu od slobode prošle srede. Tako je i sada. Ispao je tamo Nedžad Muratović. Na sreću domaćina mali faul. Još jedan faul mogu da naprave pre nego što počnu da šalju protivnike na liniju penala. 81-76. Svaka odbrana, svaki napad sada vrlo važni za Novi Pazar. Vojvodina ima luksuz i da pogreši koji put kao što je ovom prilikom uradio Petar Rakićević. Podigao se na šut, onda se predomislio, prejako dao tu loptu van domašaja Dušana Beslaća i sada itekako u životu Novi Pazar, -5, 2 minuta i 14 do kraja. Samo je pitanje šta će uraditi u ovom napadu. Probija se tamo kroz blokove Muratović, ostao je na nižem Zariću, međutim lopta daleko od njega. Nešović za Numanovića, izgubljena lopta. Iskusni igrači Novog Pazara nisu uspeli da realizuju ovde svoju zamisao. Neko od igrača Vojvodine je zadržao tu loptu u granicama terena. Gaćeša udvojen, Rakićević došao do viška, ali Numanović se iskupio sada odličnim pozicioniranjem u reketu, presekao je to dodavanje. Poslednji mali faul u timu Vojvodine pravi Rakićević. Biće lopta sa strane za Novi Pazar, svaki sledeći faul znači će minimum 2 slobodna bacanja. Izlazi McClure, definitivno je ispucao sve svoje prilike za večeras. Drugi meč za redom da Amerikanac nije postigao ni jedan poen, a bila je utakmica kada je dominirao i još jedna greška. Muratović i Nešović. Očigledno je došlo do nesporazuma, nije Nešović očekivao povratni pas i nesporazum, moment dekoncentracije, nazovite to kako hoćete. Lopta je svakako pala na središnju liniju terena i u veoma delikatnom trenutku Novi Pazar pravi neiznuđenu grešku. Vojvodina na +5 i sa loptom u svom posedu. Skoka se ne dodaje kao Peter Maja. Majstor je gurni, samo ono što ti radio. Na prodor ono Gaćeša sad gurneš pas od sebe ili napravi pas. Šta je problem? Na prodor, jedan dribling, na prodor. Odgurneš i brzo otvaranje gola. Zastaneš ovdje, oni kao krenu. I čim ti kreneš da gledaš, on se razmaka. Zastani, promeni ritam i... Stani samo. Nemoj da zuriš ono, baciš ono tek u ruke. Ulaziš cijeli u gluposti. Ajmo Beslac, nemate ni igre. Ajmo Beslac. Dobro, pola, pola. Dignite ruke. Imate ovo ovdje. Krenite da zajedno. Ceo napad, delite. Sad ćemo vidjeti preko pola je bilo. Bilo je preko pola. Sad ćemo vidjeti. Ko je najbolji? Bošo! Čuli ste Miroslava Nikolića, verbalno je izazvao Dušana Beslaća koji je sa 10 poena u trećoj deonici bio među najzaslužnijima što je Vojvodina stekla dvocifrenu prednost u ovoj četvrtini. Samo 6 poena za čitav tim Vojvodine. Po 2 su ubacili Rakićević, Gaćeša i Beslać. Beslać posle one ukradene lopte Numanoviću. Svakako u dobroj poziciji gosti iz Novog Sada. 10. pobjeda u sezoni im je na dohvat ruke. Ali Beslać pravi faul u napadu. Jak blok tamo
Jedan od igrača Novog Pazara odbio se od krilnog centra Vojvodine. Bilo bi dobro da vidimo ponovljeni snimak. Aleksej Nešović bio je taj koji je izborio faul u napadu i on se iskupio poput malo pre Numanovića za izgubljenu loptu u fazi napada. Još jedan faul nad Nešovićem, ovog puta Bjelica. Lična greška broj 4. Ide Nešović na liniju penala. Nije bio baš uspešan do sada, 1 od 3. Apsolutni je imperativ da sada pogodi oba slobodna bacanja. Prvi put uspešan Nešović, 81-77. Ovo je najbliže što je Novi Pazar bio još od kako je Vojvodina krenula u trećoj četvrtini da stiče opipljivu prednost, 81-78. Nešović, dobra odbrana, agresivna, isto tako i Numanović previše agresivna, ali nema slobodnih bacanja, još odgurnuje Gaćešu, kapitan Novog Pazara. 14 sekundi za napad Vojvodine. Veslać za Bjelicu. Bjelica, Nešović tamo na ivici faula, Numanović udvojen, Bjelica. Morala je ovo da bude lična greška, previše kontakta bilo u odbrani Novog Pazara. Od ovog trenutka već ušao je Numanović tamo kolenom u Bjelicu i pokušao da isprovocira faul u napadu, ali sudije su videle tu situaciju potpuno drugačije i sada Bjelica u poziciji da odvede svoj tim na 2 posljeda razlike. Siguran Krsto Bjelica. 19 od 22, timski učinak Vojvodine u slobodnim bacanjima. Bjelica, vidite, jedan promašaj samo. Tako ostaje. 83-78, ušli smo u posljednji minut. Novom Pazaru treba idealan scenario da bi ovde izbegao poraz. Igranje nogom, čini se, od strane Bjelice. Nastavlja se napad Novog Pazara, 17 sekundi još. Nešović gleda kome bi mogao da doturi tu loptu, odlučio se za Numanovića. Numanović pokret unazad, takozvani fade away, međutim previše to bio težak šut za ovako važnu situaciju. Morali su igrači Novog Pazara da iskreiraju kvalitetniji pogled ka košu. Ovo bi i za NBA Jasove bio prilično ozbiljan zalogaj, međutim Numanović sada krade loptu, Ilić izblokiran od strane Rakićevića pod pritiskom vremena koje je curelo. Marko Ilić pokušao je da pogodi trojku, ali ništa toga i evo poslednje sekunde sat odbrojavaju. Vojvodina je slavila u Novom Pazaru 83-78. Treći uzastopni poraz Novog Pazara, takođe i treća uzastopna pobjeda Vojvodine koja sa skorom 10-1 se sada učvršćuje na prvoj tabeli, na prvom mestu KLS tabele. Prate Zlatibor sa 8-1 i Mladost sa 7-1. Mnogo, dakle, zaostalih mečeva koje će se igrati u narednom periodu. Junak pobjede novosadskog tima Petar Rakićević sa 27 poena, 5 skokova i 4 asistencije. 5 trojki iz 11 pokušaja. Dušan Beslać, 16 poena i 10 skokova, double-double nekadašnjeg mladog reprezentativca. I Krsto Bjelica, 12 poena, 6 asistencija. Na drugoj strani Marko Ilić, 20 poena, Nedžad Muratović, 16 i 6 skokova. I Aleksej Nešović, 13 poena,
6 asistencija. Novi Pazar ovim porazom je pao na 50% uspešnosti. Sada je njihov skor, i dalje su iznad, sada su na 6-5, koliko imaju i Kolubara, Sloboda i ekipa Tamiša. Obe ekipe imaće gust raspored do kraja godine. Jedni i drugi imaju još po 4 utakmice. Novi Pazar već u četvrtak dočekuje Metalac u zaostaloj utakmici. Vojvodina istog dana dočekuje Napredak iz Aleksinca u meču drugog stepena Kupa Srbije. A potom za vikend ponovo Vojvodina Napredak, samo u Košarkaškoj ligi Srbije, dok će Novi Pazar tada u goste ekipi Dunava. Toliko za večeras iz dvorane Pendik u Novom Pazaru. Vojvodina je dakle savladala Novi Pazar 83-78. Moje ime je Ivan Bogunović i želim vam prijatno večer i prijatan dalji tok nedelje uz programe televizije Arena Sport. Prijatno! Arena Sport kanali od sada dostupni